U Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku za sve one koji su propustili predstava koja je nadmašila sva očekivanja publike. Unterstadt. Ivane Šoat Kući u režiji Zlatka Svibena. 14. i 15. travnja u 19 sati. Predstava s nestrpljenjem očekivana, nabijena emocijama, prožeta generacijama. Otvorena knjiga o bremenu šutnje. Ulaznice potražite u pretprodaji na blagajni HNK u Osijeku. Telefon je 220 749.